Danas je javno preduzeće Elektroprivreda Bosne i Hercegovine društveno odgovorna, moderno organizovana, tržišno rentisana kompanija, čije je djelovanje, misija i značaj od strateške važnosti za energetsku nezavisnost, privrednu stabilnost, razvoj i ekonomsko zdravlje Bosne i Hercegovine. Kompanija električnom energijom snabdeva više od 774.000 kupaca i zapošljava više od 4.340 zaposlenika raznih profila i stepena stručnosti. Današnji jubilej dočekujemo u trenutku izgradnje najveće posljeratne investicije u Bosni i Hercegovini, izgradnje bloka 7 u termoelektrani Tuzla i izgradnje naše prve vjetroelektrane na Podveležju, na lokaciji Podveležja. Istovremeno razvijamo i pripremamo i druge proizvodne kapacitete. Isto tako razvijamo našu distributivnu mrežu i stalno unapređujemo odnose sa našim kupcima. Snaga naše kompanije jesu naši kapaciteti, međutim prava vrijednost kompanije su naši uposlenici. Zahvaljujući našim uposlenicima, njihovom predanom radu, odgovornosti i htjenju, naša kompanija će budući jubilej dočekati puno snažnija i puno jača. U dugogodišnjem postojanju preduzeće Elektroprivreda Bosne i Hercegovine prolazilo je kroz organizacione transformacije razvojne faze, ali je uvijek imalo ulogu nosioca ekonomskog razvoja države Bosne i Hercegovine. U javnom preduzeću Elektroprivreda BiH naglašavaju da je njihov cilj stalno ići naprijed i biti pokretač napretka i jačanja privrede Bosne i Hercegovine.